Sezonske ulaznice za domaće utakmice fudbalskog kluba Sarajevo su u prodaji. Gledajte fudbalski klub Sarajevo u Premier ligi Bosne i Hercegovine po sljedećim cijenama: Sjever 30, Istok 70, Zapad 90 i Bordo VIP 500 konvertibilnih maraka. Samo aktivni članovi kluba mogu kupiti sezonske ulaznice, a preporučujemo i pakete: Teen Zapad, Student Zapad, porodični paket i korporativni paket. Više informacija na www.fksarajevo.ba. Jedna ljubav, jedan klub, fudbalski klub Sarajevo.